الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وإما الله سبحانه وتعالى نك السلوات السلام من الله بصنيك محمد صلى الله عليه وسلم وزاتين prije svega bih htio da se zahvalim šejhu Sadu na pozivu da budem večeras ovdje sa vama moleći Allah subhanahu wa ta'ala da njegi sve vas nagradi najboljom nagradom. A zatim jedan od primarnih ciljeva mjeseca Ramazana i ibadeta koje Allah subhanahu wa ta'ala propisao u Ramazanu da se čovjek približi Allahu tebarake wa ta'ala u dva smjera. Jedan smjer jeste da čini što više dobrih djela i da mu se na taj način približava i da se u tome smislu konstantno popravlja, a drugi smjer jeste da se ostavi svega onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio i da se ostavljanjem harama i onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio također Allahu tebarake wa ta'ala približava. Što znači da bi čovjek konstantno trebao kroz ove ramazanske dane i noći da napreduje ova dva smjera. Da se konstantno poboljšava ova dva smjera. I ovdje se postavlja pitanje, nakon ovih koliko već ramazanskih dana i noći, ako bi te neko upitao, i mene i tebe, svako treba da analizira svoje stanje, ako bi te neko upitao za ovih 17 dana ramazanskih, koliko smo mi napredovali kada su u pitanju ova dva smjera u odnosu na vakad prije Ramadana, i stanje čovjeku u Ramadanu ne bi smjelo da bude kao prije Ramadana. Trebao bi valjda da bude bolji. Ako bi te neko sad pitao, kada je u pitanju činjenje dobrih dijela i hrljenje prema tome, u ovih 16-17 dana šta možda izdvojiš? Mimo teravije. I da se ne ulazi u teraviju sad. I da se ne ulazi sad u ljubav prema namazu. I da se ne ulazi sad u raspravu koji pogađa ljudi musibe, da će li im se klanjati 8 rekjata ili će im se klanjati 20 rekjata. Da se ne ulazi u tu priču. Zbog čega i kako, imamo li mi ljubav prema tome ibadetu, koliko imamo, je li nam stalo do namaza, je li nam stalo da smo što duže u namazu, što kraće, zbog čega što kraće, da ne ulazim u te analize. Jer je to priča sama za sebi i svako od nas bi trebao sebe o tome da pita. Kad stane na namazi, kad uopćeno govori o tome namazu i ibadetu, kako se osjeća? Od poslanika, ali sad sam je preneseno, وَجُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِ فِي الصَّلَةِ. Po pitanju namaza. Ja se najlepše osjećam u namazu. To je od njega prenešeno. Radost moga oka u namazu. I vi svi znate, svi mi znamo. Kad je neka stvar radost čovjekovog oka, kako doživljava tu stvar? Stvar u kojoj se lijepo osjećaš. Stvar u kojoj se prijatno osjećaš. Kako čovjek doživljava te stvari? Koliko mu je stalo do te stvari? Jedva čeka da dođe ta stvar. Međutim, kad je u pitanju odabrani mjesec i ovaj namazan, onda čujemo komentare, svi mi znamo to šta je. Pa koliko se čovjek u tome smjeru, a najčešće se sad klanja, jer uzmem u obzir, dosta se namaza klanja, dosta se rekjata klanja. I nakon 15, 16, 17 dana trebalo bi kod čovjeka da se hali stanje prema tome ibadetu, jer je konstantno u njemu i non stop, trebalo bi da se poznaje. I da je u tome bolji nego što je bio prije mjesec Ramazana. I ovdje svaki od nas postavi sebe pitanje. Prošlo je toliko dana.
kad je u pitanju dobro i činjenje dobra i hrljenje i žurba prema dobru, šta možda izdvojiš? Šta bi mogo da izdvojiš od ibadeta, da nam brojiš sad, ako bi te neko pitao? To. Za razliku od perioda prije Ramazana, ja nastojim da uradim to, Ja sam pitao toga bolje, Kako bi sad nekog ovdje pitali od prisutnih? Ko je danas klanio 12 rekiata pritvrđenih sunneta? 2 sabahska i 6 podnevskih i 2 poslije akšama i 2 poslije cije. To su pritvrđeni koji se prenose od poslanika, ali sve to koji bude klanio, garantuje mu se kuću u džennetu. Mi smo u Ramazanu sad. Ako bi pitali ko je klanio te pritvrđene sunnete, bez da ulazimo u kakvoću kako je klanio, koliko skruše, koliko prisutan, s koliko ljubavlju, s koliko svijesti da je pred Allahom, to je priča za sebe. Samo to kada bi pitali. Kakav bi odgovor naš bio? Dakle, šta u tome je smjeru kad je u pitanju činjenje dobrih djela? A šta kad je u pitanju ostavljanje harama i onoga što se ne smije? Od kako je prošlo ovih nekoliko dana, šta možda izdvojiš? Harame ili loše stvari koje si radio? Ima li nešto od toga da si ostavio? Uvi 17 dana. Da kareš to više neću. A mi imamo po hadisu poslanika alejhi selam, svaku noć ramazansku, motivaciju da se poboljšavamo u dva smjera, svaku noć. I došao poslanika alejhi selam da je kazao, u poznatom hadisu kada stupi mjesec Ramazana, dešava se to, između ostalo kaže. I to sve što se tu spominje, to su nijemeti i specifičnosti Ramadana. I posebne blagodat. Između stalo kaže fejunadi munadi, i onda glasnik doziva svaku noć, ja bagi el hajri akbil o ja bagi el šari aksir, o ti koji želiš dobro, kreni prema njemu. Ovo je svaku noć. Svaku noć motivacija. A o ti koji želiš zlo, zaustavi se i prekidi to. Ko je ova munadi, ovaj koji doziva, došlo u hadisu koji bilježi Imam Ahmed, da je to melek koji je zadužen za ovaj vid motivacije. Melek kojeg je Allah zadužio svaku noć da doziva dvije kategorije ljudi. One koji žele dobro i one koji žele zlo. Ove koji žele dobro da pohitaju i da požure i da još više čine dobra, a ove koje žele zlo, opet da učine dobro na način da se ostave zla. I mi imamo svaku noć to dozivanje. I svaku noć motivacija. Tokom cijelog mjeseca Ramazana. Motivacija da radimo što više dobrih djela. Motivacija da se ostavimo grijeha. Zato bi vjernik trebao da sedne sa sobom. I da kaže, od kako je počeo mjesec Ramazan, svaku noć mele kojeg je Allah zadužio da me motiviše, meni i tebe. Da iskoristim ove nijeme tvoje blagodati, koliko ja od toga iskorištavam. Kakav mi je hal kad je u pitanju jezik? Čuvam li jezik, što je najopasnija stvar? Jedan od najopasnijih stvari, posebno pitanje kahvi, razglabanje i tako dalje. Gdje ljudi ne čuvaju svoj jezik u Ramadanu. Ispitaj svoj jezik. Kako je ovih nekoliko dana, kako prije Ramadana, jel se tu šta poboljšalo? Čuvaš li se ogovaranja? Čuvaš li se potvaranja? Čuvaš li se laži? Čuvaš li se obmanjivanja? Analiziraj malo svoje stanje. Da nam se ne bi desilo da nam prođe cijeli Ramadan i da se završi i da dočekamo Bajram. A kad je u pitanju naš karakter i kada su u pitanju naše osobine, da po pitanju toga nismo ništa unaprijedili, ni jedan gram. Zbog toga je došlo u hadisu, propao je onaj ko dočeka Ramazana, nije mu oprošteno. To je musibet koji može da zadesi čovjeka, da uđe u Ramadan, da mu Allah da da dočeka ovu priliku i da prođe kroz ove nijemete Allahove koje daje, ramadanske, specifične i posebne, koje nema mimo Ramadana u nijednom mjesecu, da mu sve to prođe i na kraj dočeka Bajram, niti je šta kod sebe unaprijedio od ibadeta, ništa.
standard, niti kad je u pitanju griješenje se ostavio nekih grijeha. Ako čovjek sad u ovome mjesecu nije u stanju da unaprijedi nešto od ibadeta ili da se ostavi grijeha, kad misli da to uradi? Postoji li neko bolje vrijeme? Postoji li neki bolji mjesec? Koji to mjesec mi očekujemo da nastupi, a da je od ovoga u kojem živimo aktuelno vrijedniji i beričetniji, pa da mi iskoristimo te prilike da popravimo ono što treba da popravimo? Zato je izuzetno važno da vjernik sebi ne dozvoli da mu ovi dani prolaze tek tako bez analize, lične analize. I ne boj da analiziraš mene. Ja tebe ne interesujem. I ne boj da analiziraš druge. Analiziraj sebe. Ko kako klanja? Jel ona klanja osam? Nije klanja osam? Jel izašao? Gdje je? Jel u kahvu? Nije u kahvu? To nije tvoja stvar. To nije tvoja stvar. Ti se tim ne baviš. Ti si sebi najvažniji. Ti si došao ovdje na namaz i paziš svoje namazi, paziš svoje rekjate. Onoliko koliko ti rekjata klanjaš i koliko si u njima prisutan, toliko ćeš imati sevaba. Za moje rekjate i moje namaze te Allah neće pitati. Niti će mene pitati za tvoje. Brini o svojim. Brini o stajanju pred Allahom. Kad se okreneš vamo prema kibli, vidi gdje ti je srce. Prema čemu ti je srce okrenuto? Imaš li uopšte osjećaj za srce u tome trenutku? Gdje ti je srce? Dobro, prema kibli se okrenuo. I ne bi dozvolio nikad da te neko okrene u suprotnom pravcu. Da ti neko kaže okreni se tamo. Nikad to ne bi dozvolio. Rekao bi od ispravnosti, od uslova namaza se okreni prema kibli. Nema šanse ni lijevo ni desno. Daj da vidimo gdje je kibla 100%. Tamam to i treba. I to je propisano. A dobro kad je u pitanju srce. Kad donese spočni tekbir Allahu ekber, gdje si? I gdje sam? I ovo pitanje svakom postavlja. I od ovoga nije izuzet niko. Gdje ti je srce? Prema kome ti je srce okrenuto? Prema kojem božanstvu u tome trenutku? Stvar koja ti u trenutku kad izgovaraš početni tekbir ispunjava srce, to znači da ti je ta stvar u tome trenutku najvažnija. I to je pravilo. U trenutku kad čovjek izgovara Allahu Ekber, Allah je najveći. Ono što mu srce ispunjava i ono čemu mu srce teži i ono što je zaokupilo njegovo srce, to mu je u tome trenutku najvažnije. A početi tekbir Allahu Ekber, Allah je najveći, bude samo formalnost od kojeg se čovjek mnogo ne okorištava. Zato je izuzetno važno da u mjesecu Ramazanu vjernik analizira svoje djelo u ova dva smjera. Kad je u pitanju ibadet i poboljšanje, da ne izađeš iz Ramazana da se nisi poboljšao, da ti namaz nije bolji, da ti namaz nije skrušeniji, da ti zikr nije skrušeniji. Ako imaš običaj brzo da zikriš mimo Ramazana, uspori ga sad. Uspori ga, Allaha veličaš, to nije trka. Uspori, subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber. Neki novi ibadet. S kojim ibadetima može čovjek da se pohvali, da je sebi postavio cilj, da kaže, vala nisam klanio duhu namaz nikako, evo sada ću da klanjam duhu namaz. Sa Ramazanom hoću da klanjam duhu namaz. Nisam radio taj ibadet, sad sa Ramazanom hoću da ga uspostavim i da ga čuvam, ako Bog da išao do narednog Ramadana. Kad bi nam takav hal bio, koliko bismo mi bili bolji u odnosu na 10 posljednjih Ramadana, ili na 15 posljednjih Ramadana, ili na 20, svakog Ramazana, samo jednu stvar. Kadaš ovu stvar nemam pri sebi, svejedno neki ibadet da dodaš, dodatni, koji je svakako vjerom propisan, ili da se ostaviš nečega što znaš da ti je mahana i da si u tome loš. I tako svake godine i ustrajavaš do sljedeće. Kakav bi naš bio hal, kako bi naše bilo stanje. Stoga je Ramazan prilika za to. Ali ako čovjek o sebi ne razmišlja u tome smjeru, onda će mu doći i proći Ramazan, a neće kod sebe primijetiti određena poboljšanja. A svako od nas poznaje i svoju bolju stranu i svoju lošiju stranu. I šta bi trebao da unaprijedi i koji stvari bi trebao da se dodatno čuva. Dakle, Ramazan bi morao pozitivno da utiče na nas. I već nakon ovog, ovoliko proteklih dana u Ramadanu, već bi trebali to da osjećamo.
već bi trebalo da se osjeća bogobojaznost kod osobe koja govori, da primijetiš da se čuva, da čuva jezik, da neće čovjeka lahko da spomene po imenu i prezimenu, da neće da ga ogovori, da kad s nekim sedeš da kaže nemoj ga spominjati, to je možda ogovaranje, mi smo u Ramazanu, da čuješ to, da čuješ tu pobožnost kod ljudi, da vidiš da je čovjeka na Ramazanu utiče, da hoće da mu je da stalo do toga da sačuva svoj post i da sačuva svoj ibadet i da ne poništava svoje ibadete koje radi sa lošim djelima. Dakle, pozivi sebi i vama, analiza svojeg hali i svojeg stanja u ova dva smera i konstantno prisjećanje svaku noć ovoga meleka koji nas doziva i meni i tebe. O ti koji želiš dobro, kreni prema tome dobro. Prilika je jedinstvena. Kreni. O ti koji želiš loše, ostavi se toga. Radiš grije, ostavi se toga. Dođu ti misli da uradiš grije, ostavi se toga. Zato Allah subhanahu wa ta'ala molim da nam olakša da u ostatku mjeseca Ramazana na spomenuti način iskoristimo te dane, ako Bog da inšalu u pokornosti Allahu tebarake o ta'ala, u hrljenju za činjenjem dobrih dijela, da u ovoj zadnjoj trećini koja se približava, a vidimo i sami da brzo dolazi ramazanski dani, brzo prolaze ramazanske noći, brzo prolaze, da nam Allah subhanahu wa ta'ala omogući da uđemo u zadnju trećinu još spremni, sa više želje za ibadetom Allahu subhanahu wa ta'ala, sa više želje za činjenjem dobrih dijela, sa više iskorištavanja slobodnog vremena i sa više čuvanja od grijeha. Allahumma amin, da vas Allah subhanahu wa ta'ala nagradi za vaše slušanje.